Efikasnom akcijom policije osumnjičeni je već u toku večeri pronađen i uhapšen, a sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor od 30 dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu zatekli su u toku noći jednu osobu u pokušaju izvršenja provale u advokatsku kancelariju. Maloletni mladić je uhapšen po odobrenju višeg javnog tužioca i protiv njega je podneta krivična prijava zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo teške krađe. Sumnja se da je on u prethodnih 6 mjeseci izvršio više od 20 krivičnih dela teške krađe na teritoriji Valjeva tako što je provaljivao u advokatske kancelarije, kancelarije privatnih preduzeća i frizerske salone iz kojih je oduzimao tehničku robu i novac. Materijalna šteta pričinjena vlasnicima datih objekata procenjuje se na više od 1 000 000 dinara. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden višem javnom tužilaštvu u Valjevu koje je odmah stavilo zahtev za pokretanje pripremnog postupka sa predlogom za određivanje pritvora, a nakon toga je priveden sudiji za prethodni postupak na dalju nadležnost.